Možda će neko od članova hora Dečijeg kulturnog centra u budućnosti nastupiti u horu ili kao solista Narodnog pozorišta. Za sada je njihov hor jedinstveno mesto za odrastanje. Muzikalnost mladih izvođača omogućava im raznovrstan repertoar. Nestrpljenje deci pred koncert, najiskrenije publike koja jednostavno ne ume, niti želi da sakrije emocije, prekinula je priča o jednoj od najznačajnijih ličnosti u istoriji srpske muzike. Upoznavanje sa Stevanom Stojanovićem Okranjcem i značaje njegovog doprinosa kulturi i muzici naše zemlje. Stevan Stojanović Mokranjac bio je srpski kompozitor i muzički pedagog, klasik srpske muzike, njena najistaknutija ličnost na prelazu iz 19. u 20. I najmlađi muzičari predškolskog i školskog uzrasta, hor Dečijeg kulturnog centra Beograda, učestvovali su u obeležavanju veka od smrti kompozitora. Kako se slušamo Kranjac je program koji je osmišljen povodom stogodišnjice od smrti Stevana Stojanovića Mokranjca, koja je bila prošla godina, 2014. Tako da su mi ovaj program izvodili nekoliko puta. Prvi je bio premijerno u Kolarčevoj zadužbini i tom prilikom je snimljen ovaj CD. Koncertom je promovisano novo CD izdanje, a program je počeo čuvenom drugom od 15 rukoveti. Ova dela predstavljaju najznačajnija vokalno-svetovna ostvarenja kompozitora, koje je on majstorski satkao od tradicionalne narodne muzike. U tom duhu na programu je bilo raznovrsnih narodnih pesama, ne samo onih koje je Mokranjac umetnički obradio. Pored Stevana Stojanovića Mokranjca, njegovih rukoveti i duhovne kompozicije, također će biti srpska tradicionalna muzika koja je na neki način poslužila velikom kompozitoru da sačini svoje dela. Jeste narodna muzika, tako da se deca jako to lepo prihvataju. Lepo prihvataju i deca koja pevaju i koju interpretiraju, a tako na taj način u stvari onda lepo prihvati i publika. Tako da mi smo ovaj program izvodili i u Lazarevcu i u Valjevu i dva puta u Beogradu i zaista su deca predivno prihvatila ove pesme. Najvažnije je to da su mališani i na sceni i u publici uživali i da su uz lepu muziku ponešto i naučili. Iako govor muzike nazivamo univerzalnim, prošlonedeljni utisak je da su muzički dijalekti bili najrazličitiji. Italija, Argentina...